Ministarstvo kulture i informisanja odobrilo je 1.300.000 dinara za arheološka istraživanja na teritoriji opštine Ćuprija u 2019. godini. Reč je o drugoj fazi projekta Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Kragujevca, koji se odnosi na nastavak istraživanja na lokalitetu severoistočne kule rimskog grada Horeu Margi, za koje je odobreno 700.000 dinara, i o projektu Arheološkog instituta iz Beograda za istraživanja na neolitskim naseljima Stubline i Kraljevo polje, koji će biti finansiran sa 600.000 dinara. Praktično isti radovi koji su rađeni u 2018. godini, to jest nastavak arheoloških iskopavanja sa unutrašnje strane prostora severoistočne kule, kojim će se istražiti verovatno čitav deo placa muzeja, što će zaokružiti jednu celinu i dati bolju sliku istočnog i severnog bedema koji su locirani i koji su istraženi u 2018. godini. Možda će ovim arheološkim istraživanjima doći do pronalaženja još nekog objekta koji je bio unutar grada, za koji mi ne znamo da li još uvijek egzistira, obzirom da Horeu Margi je arheološki lokalitet koji nije u dovoljnoj meri istražen. 600.000 je ministarstvo opredelilo za nastavak arheoloških istraživanja na neolitskim lokalitetima. Projekat vodi Arheološki institut iz Beograda i pre svega će se raditi geofizička istraživanja na lokalitetima Stubline i Kraljevo polje. Kako je za televiziju Pomoravlje potvrdio Novak Novaković, direktor muzeja Horeu Margi Ravno, koji će biti koordinator svih aktivnosti, lokalna samouprava ove projekte će sufinansirati sa dodatnih 700.000 dinara, a svi predmeti koji su prošle godine pronađeni na lokalitetu Horeu Margi bit će prezentovani tokom noći muzeja. Predmeti su obrađeni od strane Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Kragujevca i mi ovih dana očekujemo njihovo vraćanje, znači eksponata koji su najznačajniji, a koji su nađeni u arheološkim istraživanjima 2018. godine. Deo tih najreprezentativnijih predmeta biće izložen u stalnoj postavci muzeja i biće dostupan posetiocima prvi put u noći muzeja. Za realizaciju ovih projekta učešće ima i opština Ćuprija, jer su sredstva obezbeđena i iz budžeta opštine Ćuprije, finansijskim planom muzeja za 2019. godinu, i negde je planirano oko 700.000 dinara za nastavak, to jest za arheološka istraživanja na teritoriji opštine Ćuprija, što ukupno sa sredstvima ministarstva iznosi oko 2 miliona dinara, što je zaista jedna jako značajna suma, obzirom da je ovo, kako da kažem, novi početak nekih kontinuiranih arheoloških istraživanja na teritoriji Ćuprije. Direktor Novaković je dodao i da je resorno ministarstvo takođe odobrilo projekat Gradskog muzeja za reorganizaciju depoa i opremanje konzervatorske radionice, koji će biti finansijski podržan sa 400.000 dinara.